Program rada i finansijski plan Fonda za razvoj poljoprivrede u ovoj godini su usvojeni, a prvi od dva planirana ovogodišnja konkursa, koji će biti namijenjen nabavci poljoprivredne mehanizacije, opreme i sadnog materijala, očekuje se krajem januara, a bit će vredan 15 miliona dinara. Drugi konkurs u istoj vrednosti bit će raspisan u drugoj polovini godine. Moram kazati da su ovi dokumenti podložni menjanju. Dakle, možda ćemo menjati i program poslovanja i finansijski plan u zavisnosti od priliva sredstava, tako da će biti, dakle, minimalno 30 miliona, a sa vrlo velikom vjerojatnoćom da će biti i veći. Mi trenutno nemamo prinudne naplate, dakle nemamo poljoprivrednike koje smo dali u proceduru prinudne naplate, tako da smo zadovoljni sa povratom rata. Da li će ovaj fond raspolagati sa većim sredstvima zavisi i od izdavanja državnog poljoprivrednog zemljišta u zakup. Drugi krug licitacija po prošlogodišnjem programu bit će održan 9. februara. Imamo na raspolaganju nekih 1420 hektara zemlje. Moram da kažem da većina ovih površina je peskovito i nalazi se u zoni zaštite. Tako da mislim da nešto velikog interesovanja sad ovog puta neće biti za državno zemljište, naročito ako uzmemo u obzir da nema više ni subvencije za državno zemljište od ove godine. Očekujem da će nešto manje biti interesovanja za licitaciju. Osim Fonda za razvoj poljoprivrede, prema ranim najavama, poljoprivrednici u ovoj godini mogu očekivati i nastavak saradnje lokalne samouprave i Garancijskog fonda Vojvodine na omogućavanju kreditnih linija sa nižim kamatnim stopama.